Gradski i prigradski saobraćaj Tuzla od 25. jula ove godine počeo je sa implementacijom novih cjenovnika kada su u pitanju mjesečne i polumjesečne karte za određene kategorije stanovnika, odnosno naših putnika korisnika usluga gradskog i prigradskog saobraćaja Tuzla. Gradski i prigradski saobraćaj Tuzla, nažalost, više ne može obavljati prevoz po starom redu vožnje cjenovnika koji je ekonomski neisplativ, a mnogo je razloga koji opravdavaju ovakav poslovni potez naših preduzeća. Gradski i prigradski saobraćaj Tuzla neće smanjiti cijene u odnosu na ovaj novi cjenovnik koji je donesen. Ono što mi tražimo i molimo jeste organe gradske uprave, odnosno grada Tuzla, da pomogne beneficiranim kategorijama putnika, svojim penzionerima, studentima, srednjoškolcima, osnovcima, ratnim vojnim invalidima, nezaposlenim osobama, da učestvuje u sufinansiranju njihovih karata mjesečni ili polumjesečni, kako bi izašli i došli zajednički do najboljeg mogućeg rješenja.